U čast začetnika i legendi pirotske košarke Zvonka Minčića Čavdara i Baneta Ćirića, košarkaški klub Pirot treću godinu za redom organizuje memorialni turnir koji će ove godine imati međunarodni karakter. Ovo organizujemo konferenciju u našim novim prostorijama. Imam zadovoljstvo da najavim turnir za dve legende našeg kluba, praktično osnivača košarke u Pirotu, Zvonimira Minčića i Baneta Ćirića. Ovo je treći po redu memorialni turnir. Naši gosti su po prvi put dva tima iz Bugarske, naravno tradicionalno već po treći put Beo Vuk. Turnir počinje sutra, prva utakmica od 17 sati. Prvu utakmicu igramo mi kao domaćini, otvorit ćemo turnir. Igramo protiv Jambola iz Bugarske, druga utakmica od 19:30. Tu su naši gosti iz Praveca, Akademik i Beo Vuk. Finale je zakazano za subotu. Prva utakmica će biti od 13 sati, za treće mesto zapravo, a finale će biti od 15 sati i 15 minuta. Nadam se da ćemo ostvariti dobar rezultat, da prvi put osvojimo turnir Zvonke Baneta. Imamo dobru ekipu, dobro radimo i nadamo se ovom uspjehu na ovom turniru i da nastavimo tako dalje u sezoni. Sjajni play Nikola Đonlić najavljuje da će gledoci u hali K moći da uživaju u sjajnoj košarci, jer će snage odmeriti dva srpska drugoligaša i dva bugarska prvoligaša. Beo Vuk je ispao iz KLS i ove sezone će se takmičiti sa nama. Mi igramo s ekipom Jambola koju smo gledali nedavno na turniru u Bugarskoj na kom smo mi učestvovali i osvojili. Druga ekipa je Akademik iz Praveca, s njima smo već igrali jednu pripremnu utakmicu, dobili smo ih u Bugarskoj. Mi se nadamo da ćemo sutra 17 časova dobiti ekipu Jambola i da ćemo igrati to finale koje je zakazano za subotu 15 časova i 15 minuta. Stiče se utisak da košarkaški klub Pirot dugo nije imao ovako jak tim. Moguće da je ove godine, pošto svi se poznajemo, svi smo igrali zajedno, hemija je naravno dobra u timu, nadamo se da ćemo dobro igrati i posle tamo kad Lazar Rašić završi taj njegov deo na 3x3 turu, da će onda nam se priključi da vremamo i senke ove godine za ta dva mesta koja vode u KLS. Memorialni turnir Zvonko Minčić i Bane Ćirić počinje sutra u 17 sati. U prvoj utakmici snage će odmeriti košarkaški klub Pirot i Jambol iz Bugarske. Druga utakmica je od 19:30, sastaju se Beo Vuk i Akademik iz Sofije. U subotu 13 sati poražene ekipe će se boriti za treće mesto, a finale turnira je na programu od 15 sati i 15 minuta.